إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا ودائيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا njega slavimo i njega veličamo, njemu se subhanahu wa ta'ala pokoravamo, od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo. Koga on jelle še'nuhu uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on jelle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputit. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi kad jama'ana, koji nas je sakupio u jednoj od Allahovi kuća bejna salati al-Maghrib wa salati al-Isha, između dva namaska vremena, da provodimo vrijeme na mjestima koja su najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala, kako bi o našem dinu nešto saznali, naučili, a onda to u praksi primijenili. Jer to je bio menheđ i pravac prvih generacija, da oživljavaju din, proučavaju ga u Allahovim kućama i da mesjid ne bude sveden samo na pet vakata namaza i hutbu, nego da upravo bude centar i merkez u kome se muslimani podučavaju i uče svoj din. I dok su tako uz prvi muslimani primjenjivali, prenosili al-ilm, znanje, onda je manje bilo džehla. Ljudi su bili podučeni dinu, bili su bliži izvorima Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda kada se mesdžid zapostavio kada je u pitanju znanja i izučavanja islama putem mesdžida, došli smo u poziciju da vidimo mnoštvo džehla i da mnogi zbog mnoštva džehla koji je proširen kod mnogih uzimaju sebi za pravo i dokaz, što većina to radi, da moraju oni tako. Naprotiv, znanje je uvijek vodilja i odno vrijedi, a sve ono što nije utemeljeno na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, koliko god da mnoštvo bilo zavedeno tim ili koliko god vremena da neznanje bude prisutno, istina je istinom i jelle še'nuhu će svoj din pod pomoći putem robova koji ga budu u bilo kom vremenu istinski i dosljedno slijedili. Zato nas raduje da u ovom terminu sedmičnom sjedimo u jednoj od Allahovih kuća, oživljavajući sunnet, praksu prvih generacija, iščitavajući dijela min ehli sunna wal jama'a, od pravca i menheđa prvih generacija, a to je al-Aqidatu at-Tahawiyya, dijelo koje je sažeto sakupilo kako su prve generacije ispravno vjerovale i poimale din, i upravo pitanja akideta ispravno poimno razumjela, jer to su upravo osnovna i glavna pitanja koja mora svaki musliman muslimanka ispravno poznavati, kako se ne bi dogodilo da budu od onih koji u svom vjerovanju i akidetu imaju ono što je oprečno prvim generacijama. Zastali smo na tekstu muellifa rahmetullahi alejhi, imam at-Tahawi rahimahullah, kad kaže wa nattabi'u sunnah wal jama'ah wa najtanibu shudud wal khilaf wal furqa. U značenju slijedimo sunnet i džemat, a ostavljamo izuzetke i razilaženje koje vodi ka razlazu. Kaže es sunna huwa tariqatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam wal jamaa jamaatu al muslimin wa hum as sahabatu wat tabi'un lahum bi ihsan ila yawm ad din. Znači, netebi'u sunnah, slijedimo sunnah. A šta je to sunnah? Tariqatu rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Znači, od menheđa ahlu sunnata wal jama'ah,
da se povode praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u velikome i u malome, wal jamaa, i slijedimo džemat. A šta je to džemat? Džematul muslimin wa humus sahabatu wat tabi'un lahum bi ihsanin ila yawmiddin. A džemat su ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim, i oni koji ih budu na najljepši način slijedili sve do kijametskog dana. Znači taj džemat koji bude se ugledao na prvu generaciju ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim, to je menheđ ehlu sunneta da u ashabima uzima džemat i uzor. Fettiba'uhum fettiba'un huda wa khilafuhum dalal. Slijedjenje ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim je uputa, a upravo raditi suprotno praksi ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim jeste zabluda i dalal. Qala Allahu ta'ala li nabijihi sallallahu alejhi ve sellem, kaže jalla še'nu objavi poslaniku alejhi salatu ve selam, kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Suratu Ali Imran 31. ayat. Wa qala ta'ala وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. سورة النساء 15 آية. وقال تعالى قُلْ أَتِيعُوا اللَّهَ وَأَتِيعُوا الرَّسُولَ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِنْ تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. سورة النور 54 آية. وقال تعالى وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. سورة الأنعام 153 آية. وقال تعالى ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. سورة آل عمران 105 آية. وقال تعالى إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. سورة الأنعام 159 آية. الشارح tumač teksta imam Tahavija rahmetullahi alejhi navodi nam dokaze koji potvrđuju menheđ ehlu sunnata wal jamaa, da su oni ti koji slijede sunna praksu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa navodi ajete koji dokazuju obaveznost slijedjenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa navodi ajet fi surati Ali Imran 31. kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Reci, kaže jalla še'nu objavi, kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni, u značenju reci ako vi volite Allaha subhanahu wa ta'ala fattabi'uni, onda slijedite mene. Mene koga? Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Znači ovdje vidimo naredbu stvoritelja subhanahu wa ta'ala gdje naređuje Muhammadu alaihi sallatu wa sallam da prenese sljedbenicima i oni koji ga slijede, ako vole Allaha subhanahu wa ta'ala, da moraju da slijede Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Yuhibbukum Allah, pa će jalla še'nuhu vas zavoljeti. Znači da bi rob bio zavoljen od stvoritelja subhanahu wa ta'ala, šart i uslov je da slijedi njegova poslanika alaihi sallatu wassalam. Još uz to yagfir lakum alaikum assalam wa yagfir lakum, i jalla še'nu će vam oprostiti grijeh, dhunubakum wallahu gafurur rahim. Znači u slijedjenju poslanika sallallahu alaihi wasallam zaslužujemo ljubav stvoritelja subhanahu wa ta'ala i oprost al-maghfirah za grijeha, a zaista Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji puno prašta i koji je milostiv. Wa qala ta'ala وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Prijetnja onima koji saznaju šta je sunnet i praksa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ko bude se suprotstavljao poslaniku alejhi salatu ve selam nakon što mu bude jasno dostavljeno i pojašnjeno šta je to sunnet i praksa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Znači šta je uputa? I bude slijedio tebi gajra sebil mu'minin, i bude slijedio put koji nije put vjernika i mu'mina, nuvellihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, mi ćemo mu dati da ostane na tome u toj zabludi, a onda ćemo mu spremiti jahannam, staviti ga u vatru, wa sa'at masira, a ružan je to konac i završetak. Znači ovdje prijetna stvoritelja subhanahu wa ta'ala svakom onome koji ne slijedi Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i da je to uzrok ašakava, da će djelje ženu takvoga ostaviti da luta i bude u zabludi, na kraju ukončati u vatr, bil jadu billah. Znači nakon što dođe uputa i praksa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nema niko pravo da se suprotstavlja naredbi stvoritelja subhanahu wa ta'ala i naredbi njegova poslanika alaihi sallatu wa sallam. Wa kaže djelje ženu, قل آتيه الله وآتيه الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين نارد بتوريت سبحانه وتعالى كذا رجي قل آتيه الله رجي بكرا ويتسى الله سبحانه يبصلانيك صلى الله عليه وسلم فإن تولوا فإنما عليه ما حمل فأكس وكرنته i ne budete slijedili Allaha subhana i poslanika njegova, onda na poslaniku alejhi salatu vesselam nije ništa drugo da dostavi i prenese ono što mu se objavljuje od Allaha subhanahu wa ta'ala, i on će biti odgovoran, znači da dostavi, wa alejkum ma humiltum, a vi ćete onda teret snositi ako se ne odazovete pozivu poslanika alejhi salam. Wa in tuti'uhu tahtadu, a ako budete ga slijedili Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, bit ćete upućeni. Znači ovdje je šart, uslov upute da mora se slijediti Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. Zato u svim sporovima vjernici se vraćaju u praksi Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, da im on bude sudac, kako kaže Jalla Šanuhu u objavi, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima šeđara bejnahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tako mi gospodara tvoga oni neće istinski vjerovati sve dok tebe za sudca u sporovima svojim ne uzmu, i u tome nikakvu tegobu ne osjete i potpuno se predaju tome. Znači da sunnet i praksa Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem je nešto što je obavezno vjernicima da slijede i da se tog puta drže. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kaže Jalla Še'nu surata Al-An'am 153. ajet isto, wa anna hada sirati mustaqima, i zaista ovo moj pravi put, pa ga slijedite, wa la tattabi'u subul, i nemojte slijediti puteva, fatafarraqa bikum an sabilih, pa da budete od onih koji će skrenuti sa staze upućeni, pa da budete od onih koji slijede puteve razne, jer jedan je pravi put, a sve mimo toga su putevi. I zato Jalla Še'nu naređuje slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da njegov put upravo pravi put, a svaki drugi put suprotan praksi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste zabluda. Zalikum wasaakum bihi, to vam Jalla Še'nu oporučuje, la'allakum tattaqun, kako bili od onih koji ste bogobojazni. Wa la takunu kalladina tafarraqu wa ikhtalafu, i nemojte biti kao oni koji su se razišli u skupine, min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat, nakon što su im jasni dokazi došli, wa ulaika lahum adhabun adhim, i takva čeka žestoka kazna, wa huwa an-nar adana Allah wa iyyakum minha, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva vatre i zablude, cijepanje u vjeri i dinu. Surat Ali Imran 105. ajet, nemojte biti od onih koji se cijepaju i koji se razilaze nakon što dokazi jasni dođu. Čovjek kad greši, kad ne zna i kad do njega nije doprlo znanje, nije odgovor. Ali kada do njega dođe uputa i obznana šta je bila praksa Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, a onda se sebi traži ispirku i povodi se za većinom ili za nečim, takav se već izložio prkosu Allahu subhanahu wa ta'ala i prkosu njegovu poslaniku alaihi ve sellem, i takav ima prijetnju vatre i jehennama adana Allahu wa iyyakum minha, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od zablude, da budemo od onih koji slijede praksu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, kojima neće biti teško, nego će voljeti sunneti praksu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, jer upravo to je odlika ispravne skupine do kijametskog dana. Kala ta'ala, inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, a oni koji su din cijepali
i u skupine se podijelili, leste minhum fi šej, ti nemaš s njima ništa, znači ti nemaš udjela u tome. Prethodni sljedbenici Musa alejhi selam, Isa alejhi selam, kako su se podijeli prema Tevratu, prema Injilu, pocijepali se svaki hizb, kullu hizbin bima ladejhim farihun, svaka skupina misli da je u pravu. I na tim sektama i dan danas opstoje mnoge kršćanske sekte, veli azbillah. Umet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem isto tako moralo se obistiniti riječ Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem da će se i njegov umet pocijepati. Ali ovaj ajed podsjeća na to, na opasnost cijepanja, i da Muhammedun sallallahu alaihi ve sellem nema udjela u tom kad napuste i kad cijepaju din oni koji ne slijede poslanika alaihim salatu ve selam. Zato kaže Jalla šanuhu objavi, inna alladhina farraqu dinahum وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون سوره الانعام 159 ايات oni koji se pocijepali u dinu i u skupine razne se podijelili ti nemaš ništa u tome انما امرهم الى الله njihova stvar je Allah subhanah i on će ih obavijestiti onome što su radili وثبت في السنن الحديث الذي صححه الترمذي عن ارباد ابن ساريه قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها الأيون ووجلت منها القلوب فقال قائل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن هذه موعظة مودع فماذا تعهد إلينا فقال أوصيكم بالسمع والطاعة فإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وردوا عليها بالنواجذ وإياكم ومهدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة أخرجه الترمذي وأبو داود وابن ماجه وصححه الترمذي حديث كوبرنسي إرباد بن سارية دايركا بصلانيك صلى الله عليه وسلم وحديث كوبرنسي الإرباد بن سارية قال وعظنا رسول الله دعونا مية وعز الله بصلانيك صلى الله عليه وسلم تقوى دسنم oči ovlažile, a srca podrhtala, pa je rekao neko od prisutnih, ja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kao da je ovo, ke ene hadi mev'idatu muvaddi'in, kao da je ovo zadnja oporuka onoga koji nas napušta, pa mada ta'ahedu ilajna, pa šta nam to oporučuješ, pa je rekao alaihi sallatu wa sallam, usikum bisam'i wa ta'ah, da je vam vasijet, oporučujem vam da slušate i da se pokoravate, فَإِنَّهُ مَنْ يَيْسْ مِنْكُمْ بَعْدِ jer onaj koji bude živio iza mene poslije vidjet će فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا mnogo razilaženja فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءَ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِ pa je na vama da slijedite moj sunnet ovdje vidimo naredbu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da njegovu sunnet i praksa bude slijedjenja وَسُنَّتُ الْخُلَفَاءَ الرَّاشِدِينَ i sunnet halifa odabrani al-mahdiyina min ba'di koji su se čvrsto držali sunata i prakse Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam temesseku biha wa addu alaiha bin navajid čvrsto se sunata držite kao da se držite kutnacima wa iyakum wa muhdathatil umor i strogo i daleko budite od novotarija fa inna kulla bidatin dalale jer svaka novotarija je zabluda ovdje vidimo hadis koji dokazuje da je menhaj ahlu sunnata slijedjenje sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam i džemata napuštanje svih novotarija i svega onoga što nije bila praksa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i da će to biti uzrok te novotarije razilaženju i cijepanju odstupanju u sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam zato svaki bid'at vodi u razlaz u cijepanje a sunnat sjedinjuje i objedinjuje zato nikad nećemo naći novotare da su sjedinjeni da su im srca bliska naprotiv, što god ima više se su više pocijepani udaljeni, furka među njima a ahlu sunna min hikmeti anna Allah subhanahu wa ta'ala oni koji slijede praksu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam svejedno da li bili na istoku, na zapadu da li se poznavali ili ne poznavali njihova srca budu sjedinjena jer je to upravo uputa a dželle še'nu je onaj koji spaja srca vjernika na uputi a neće im spojiti na otari wa kala sallallahu alaihi wa sallam إن أهل الكتابين افترقوا في دينهم على 72 ملة وإن هذه الأمة ستفترق على 73 ملة يعني الأهواء كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة
Da je rekao sallallahu alejhi ve sellem isto u hadisu: "Zaista su se sljedbenici knjiga prethodni, vahum ahlul kitabain, sljedbenici Musa i Isa alejhi selam, podijelili po svom dinu na 72 skupine. I moj će se ummet pocijepati u 73. Kulluha fin nar illa wahida, i sve jedna će u vatru osim jedne, a to je džema'a. A džema'a znamo da je slijedljenje prakse ashaba ridvanullahi ta'ala alihim. Znači džema'a, as-sahaba, hum ijtema'u ala al-Qur'ani wa sunnah. To je skupina koja je uzela za izvore dina Kur'an i sunnet, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kogo se bude ugledao na ashaba do kijametskog dana, taj se može da pozove da slijedi džema'at. Za razliku od onih koji ne slijede praksu ashaba ridvanullahi ta'ala alihim, pa makar bili mnoštvo, oni nisu na džematu. Wa fi rivayatin qalu man hiya ya rasul Allah, qala ma ana alayhi wa ashabi. Ovaj drugi rivayet pojašnjava šta je džemat. Šta je to džemat? Koja je to skupina koja će? Wa hiya al-jama'a. U drugoj predaji kad je upitan sallallahu alayhi wa sallam man hiya ya rasul Allah, koja je to skupina koja neće u vatru, koja je to džemat? Qala ma ana alayhi wa ashabi. Ono na čemu sam ja i moji drugovi ridvanullahi ta'ala alayhim. فبين صلى الله عليه وسلم أن عامة المختلفين هالكون من الجانبين إلا أهل السنة والجماعة. فصلى الله عليه وسلم ويأسني وحديثهم ده سوسي قبتني سوس مثل ده تبيت كاشني أسم أو أسكوبنا أتوي أنا أسكوبنا كوي أبدا يسليد للسنة بصنيك صلى الله عليه وسلم كوي أبدا جماعة أغلد على سنة براكس وأصحاب رضوان الله تعالى عليهم. وما أحسن قول عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه حيث قال: من كان منكم مستنا فليستن بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة، أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا أفضل هذه الأمة، أبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم وإقامة دينه، فعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم في آثارهم وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم ودينهم، فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. ريتي عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قد كاج من كان منكم مستنا كوسود واس хоче да угледао некога па нек се угледао на оне који су умрли мислећи на асхабе ридван الله تعالى عليهم. Jer فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة, jer oni који су живи није исклучиво значи да имају фитне и искушења, па да некад значи имају опаске, а они који су од a to su ulajike ashabu Muhammedin sallallahu alaihi ve sellem. Znači ugledajte se na takve, na one koje je Đelešen odabrao da budu drugovi Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Kanu afdala hadihil ummah, bili su najodabraniji od ovoga ummeta, najbogobojazniji srcima, najviše dobročinstva u njima i najviše su poznavali znanje. Wa aqallaha takellufa, i nisu pretjerivali u vjeri. Qaumun, narod, ihtarahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala in izabrao li suhbeti nabijih sallallahu alaihi sallam, da budu ti koji će biti drugovi Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Wa iqameti dinihi, i oni koji će primijeniti din. Fa'arafu lahum fadlahum, pa dobro znajte njihovo mjesto koje im pripada i dobročinstvo kojima su se ukrasili ashabi ridvanullahi ta'ala alaihim. Wa tabi'uhum fi atharihim, i slijedite ih u njihovim predajama. Wa tamassaku bima istata'tum min akhlaqihim wa dinihim, i pokušajte koliko ste u mogućnosti da ih ponašate u njihovom ahlaku i njihovom dinu. Fa innahum kanu ala al-huda al-mustaqim, jer su oni bili na ispravnom putu. Znači ashabi Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem generacija na koju se moraju svi ugledati, koji god tragaju za pravim putem, jer Đelešenu in odabrao da budu nosioci dina i oni koji će dostaviti sunnet poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Wa sayati li hadhihi al-ma'na ziyadatun bayan inshallahu ta'ala inda qawli shaykh ونرى الجماعة حقا والصواب والفرقة زيغا وعذابا. Pojašnjenje pitanja džemata, kaj to će nam doći u tekstu, kada kaže šejh al-Imam al-Tahavi rahimahullah: ونرى الجماعة حقا, vidimo džemat ispravnim, والفرقة زيغا, a razlaz da je to zabluda i kazna. Qawluhu, reči muallifa rahmatullahi alayhi: ونحبu ahla al-adli wal-amana ونبغidu ahla al-đuri wal-khijana. Tekst imam Tahavi je: nuhibbu ahla al-adl, volimo one koji su sljedbenici pravde i koji su povjerljivi, a mrzimo one koji su nepravedni i oni koji nisu povjerljivi. Hada min kemali l-imani wa tamami l-ubudija, ovo je od potpunosti imana
i potpune predanosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa innal ibadata tatadammanu kamal al-mahabbati wa nihayataha wa kamal al-dhulli wa nihayataha. Fa mahabbatu rusulillahi wa anbiyaihi wa ibadihi al-mu'minin min mahabbati Allahi, wa in kanat al-mahabbatu allati lillahi la yastahiqquha ghayruhu. Fa ghayru Allahi yuhibbu fi Allahi la ma'a Allahi. Fa innal muhib yuhibbu ma yuhibbu mahbubuhu wa yubghidu ma yubghidu wa yuwali ma man yuwalihi wa yuadi man yuadihi wa yarda li ridaihi wa yaghdabu li ghadabihi wa ya'muru bima ya'muru bihi wa yanha amma yanha anhu fa huwa muwafiqun li mahbubihi fi kulli hal. Kaže da je od potpunosti imana i vjerovanja upravo to da volimo one koji su pravedni, a da mrzimo one koji su nepravedni. Jer kaže mahabbatu rusulillahi, ljubav prema Allahovim poslanicima alejhim salatu vesselam i njegovim iskrenim robovima i vjernicima jeste od ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Iako ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala ne može se uspoređivati sa ljubavi prema njegovim stvorenjima. Jer in kanat il mahabbatu lati lillahi la jeste, jer ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala niko drugi nije dostojan. Fa gajru Allahi yuhabbu fillahi, drugi se vole u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, a ne sa Allahom subhanahu. Sada kaže da ljubav prema stvoritelju subhanahu wa ta'ala nije kao ljubav prema njegovim stvorenjima, ali od ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala jeste da volimo njegove poslanike i njegove iskrene robove. Fal muhibbu yuhibbu ma yuhibbu, jer onaj koji voli Allaha subhanahu wa ta'ala voli ono što voli Allah subhanahu wa ta'ala i mrzi ono što mrzi Allah subhanahu wa ta'ala. I ono što Allah dželle šanuhu naređuje izvršava i ostavlja ono što dželle šanuhu zabranjuje. Wallahu ta'ala yuhibbu al-muhsinin, a Allah subhanahu wa ta'ala voli al-muhsinin, voli dobročinitelje. ويحب المتقين يولي بوكو بوياز جل شأنه, ويحب التوابين يولي اوني كوي سكاي جل شأنه, ويحب المتطهرين يولي اوني يولي اوني كوي سچيسته, ونحب ونحن نحب من احبه الله تعالى, ايمي يولي متقوي كوي الله سبحانه وتعالى زوليو. نتي добро джинтеле اوني كوي سكايو اوني كوي су предани покорно الله سبحانه وتعالى од منهج اهل السنه دائمي تقوى الله ради волимо. والله لا يحب الخائنين, Allah subhanahu wa ta'ala ne voli one koji iznevjere emanet. Wala yuhibbu al-mufsidin, niti voli one koji pravi fesad i nered. Wala yuhibbu al-mustakbirin, niti voli Allah subhanahu wa ta'ala one koji su oholi. Wa nahnu la nuhibbuhum ayda, i mi također njih ne volimo. Wa nubgiduhum, i mrzimo ih. Muwafaqatan lahu subhanahu wa ta'ala, upravo da bi slijedili stvoritelja subhanahu wa ta'ala onom što naređuje. Wa fi sahihaini an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان, من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما, ومن كان يحب المرأة لا يحبه إلا لله, ومن كان يكره أن يرجع في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. وصحيحين برنس البخاري ومسلم الله وبصنيك عليه الصلاة والسلام دارك وصلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه قد كوكا سناجي ترويا naći će s time slast imana. Prvo, men kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mima sivahuma, da mu bude Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik njegov sallallahu alaihi sallam draži od bilo čega drugoga. Znači, u čemu se ogleda menheđ ahlu sunnata? Da slijedi riječ Allaha subhanahu wa ta'ala i riječ njegova poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa da volimo ono što nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a mrzimo ono što nam njegov poslanik, što nam Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranjuje. To je dokaz, ko to ima u svome srcu, taj je osjetio slast imana. Wa man kana yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, da zavoliš roba ni za što drugo nego samo Allaha radi. Znači, nema tragova slasti vjerovanja da nekoga zavoliš zato što on voli Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika njegova sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kad vidimo nekoga da je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, da izvršava ono što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, ostavlja ono što Allah dželle šanuhu zabranjuje, zbog toga ga i mi zavolimo. I upravo takav ko zavoli nekoga Allaha radi u hladu kome neće biti drugog hlada, jesu oni koji su Allah radi zavoljeli. Zbog čega? Ni za što drugo, zbog pokornosti Allahu subhanahu. وَمَنْ كَانَ يَكْرَهُ أَنْ يَرْجِعَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَنْ أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَنْ يُلْقَى فِي النَّارِ. I treće, kod koga se naći će slast imana, jeste da mrzi da bude vraćen u nevjerstvo nakon što ga Allah subhanahu wa ta'ala izbavio iz kufra, isto kao što mrzi da bude bačen u vatru. Slast upute
kad djelle šehnu roba uputi pa da zavoli pravi put i da bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i u svome srcu osjeti slast toga, onda zamrzi da se vrati kufru i nevjerstvu, isto kao što mrzi da bude bačen u vatru. Fal mahabbatu tamma mustalzimatun li muwafaqati al mahbubi fi mahbubihi wa makruhihi wa wilayatihi wa adawatihi wa min al ma'lum an man ahabba Allah al mahabba al wajiba fala budda an yubghida a'da'ahu wa la budda an yuhibba ma yuhibbuhu min jihadihim kama qala ta'ala inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص سورة الصف كثرت آية فالمحبة التامة فتبنا لوبا زهتيوا دا ولي مونغا كوي يولن إذا ولي موني كوي يون ولي إذا مرزي موني كوي يون مرزي إذا بودي مو نبريتل برما كوي مون برما كوي ما يون نبريتل ولا بد أن يحب ما يحبه من جهادهم زاتو يوبا وزا دا ولي مو ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli, kao što su oni koji se bore na Allahovom putu. Kaže Jalla še'nu inna Allahe yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabili, zaista Allah subhanahu wa ta'ala voli one koji se bore na njegovom putu u safovima kao čvrsti beden, koji su čvrsti u safovima isto kao čvrst beden i zidina koja nema u sebi ničega što je prazno. Znači ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala voli robove koji se bore na njegovom putu. Tako iskreni vjernici, ahli sunnata wal jama'a, vole one koje voli Allah subhanahu wa ta'ala, a istovremeno mrze one koje Allah subhanahu wa ta'ala mrzi. Wal hubbu, wal bugdu, bi hasabi ma fihi min al khisal al khayri wa sharri. A ta ljubav je i stepen ljubavi sprem dobra koji je u njihovim srcima i ta mržnja je sprem zla koliko je u njihovim srcima. Znači onoga koje je jačeg imana više ćemo da volimo. Onaj koji je pokorniji, predaniji Allahu subhanahu wa ta'ala, ima ko sebe svojstva i čiji je iman jači, njega ćemo više voljeti bez obzira da li nam bio blizak ili daleko od nas. Znači takve više volimo, a istovremeno mrzimo roba spram onoga zla koje je u njemu. Fa innal abda yajtamiu fihi sababul wilaya wa sababul adawa. A nekad će se u robu spojiti svojstva ljubavi i mržnje. Znači da nekad roba može i da volimo, a istovremeno da mrzimo. Znači volimo dobro koje je kod njega, a mrzimo ono što je od fiska i griješenja koje se nađe kod takvog roba. Wal hubbu wal bugdu fa yakunu mahbuban min jiha wa mabghudan min jiha. Pa će biti s jednog aspekta voljen, s drugog mržen. Wal hukmu lil ghalib. A osnova je u tome da ono što je jače, to će pretegnuti. Znači ako više je pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, da će biti ljubav jača nego mržnja. Ali ako bude više nepokornosti, onda će jača mržnja biti nego ljubav prema njemu. Tako da se može u srcu roba znači stvoriti ljubav i mržnja. Wal hukmu lil ghalib wa kadhalika hukmu al abdi inda Allah fa inna Allah kad yuhibbu shay'an min wajhin wa yakrahu min wajhin akhar. Jer isto tako jalla še'nu kad nešto nekad voli a istovremeno i prezire, kama kala sallallahu alaihi wasallam fima yarbihi an rabbihi azza wa jal, kao što prenosi Muhammed sallallahu alaihi wasallam od gospodara da je rekao jalla še'nu wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsi abdi al mu'min يكره الموت وانا اكره مساءته ولا بد له منه. قال جل شأنه حديث القدسي وما ترددت في شيء نيما دو ميلينا ونشمو ايات تو اوتشينيتي كاو شتو اي اوزيما اوزيتي دوشو اد فيرن موغا روبا فيرنيكا اون بريزيري مرت سمرت ايا بريزيري سي شتو روزنو كود نيغا ولا بد له منه اون مورادا اوسيتي سمرت. Znači ovdje vidimo rob često prezire smrt i svako, niko ne voli smrt u smislu, znači da želi da, ali Allah subhanahu wa ta'ala voli, ima, znači ovdje vidi taraddud, da kako čovjek prezire smrt, a Allah subhanahu wa ta'ala prezire da čovjek ovdje vjernik koji je iskren i pokoran Allah subhanahu wa ta'ala, u toj smrti je upravo radost i dobrota vjerniku, jer Allah subhanahu wa ta'ala kad usmrti pokornog roba, znači on ima samo ono što je bolje. فبين أنه يتردد لأن التردد تعارض الإرادتين وهو سبحانه يحب ما يحبه عبده المؤمن ويكره ما يكرهه وهو يكره الموت فهو يكرهه. يرود فيديو مكوكاجي سورة سبحانه وتعالى ولي نشتو أي سفر من البرزير إستو كاوشتو فيرني كنولي سمرت إستو تقوى الله سبحانه وتعالى نجلي سمرت فما ربو ali znači da istovremeno ima nešto što je veće iznad toga i zato Allah subhanahu wa ta'ala znači će učiniti to i uzeti mu dušu jer upravo je u tome ono što Allah subhanahu wa ta'ala odredio svakom robu.
وهو سبحانه قضى بالموت فهو يريد كونه فسمى ذلك ترددا ثم بين أنه لا بد من وقوع ذلك إذ هو يفتي إلى ما هو أحب منه jer Allah subhanahu wa ta'ala čini ovdje ono što je draže njemu, a to je upravo da uzme dušu od vjernika, jer u tome je upravo njegova veća radost nego da ostane na ovome svijetu. Kauluhu, wa naqulu, Allahu a'lamu fima štebehe alejha, alejna ilmuhu. Kaže mu elif u tekstu, da je od menheđa ahlu sunnata wal jama'a, Allahu a'lam, wa naqulu Allahu a'lam. I kaže mu Allah najbolje zna fima štebehe alejna ilmuhu. U onome što naše znanje nije u potpunosti sigurno. Kod pitanja koja nismo sigurna u njima, kod ištihada, i nismo, znači, onda ćemo reći menheđ ehlu sunnata wal jamaa da kaže Allahu a'lam. Znači u nekim pitanjima koje nismo 100% sigurni, da li je tačno, da li je to, onda ćemo reći, kaže menheđ ehlu sunnata da kaže Allahu a'lamu fima štebeh, u onome što nam je nejasno, najbolje Allah subhanahu wa ta'ala zna. Taqaddama fi kalami šejh rahimahullahu ta'ala, ennehu ma selime fi dinihi illa man selama Allah, selama lillahi azza wa jal, ولرسوله صلى الله عليه وسلم ورد علم ما اشتبه عليه إلى عالمه ومن تكلم بغير علم فإنما يتبع هواه وقد قال تعالى ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله سورة القصص فدست آيات قال بريتو نويس بمينو شيخ رحمة الله عليه اللهم سمي الله da će biti siguran u svome dinu onaj ko se potpuno preda Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i da ono što mu je nejasno vrati onome koji zna. وَمَنْ تَكَلَّمَ بِغَيْرِ عِلْمٍ a onaj ko govori bez znanja فَإِنَّمَا يَتَّبِعُ هَوَاهُ takav slijedi الْهَوَا znači nešto svoje strasti, svoje pohote وَقَدْ قَالَ تَعَالَى a kaže جَلَّ شَنُ u objavi وَمَنْ أَضَلُّ مِمَنْ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدَ مِنَ اللَّهُ a zar ima veće zablude od onoga koji slijedi svoje pohote bez upute od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovdje vidimo šta je svojstvo od onih koji su u zabludi, znači da govore nešto što ne znaju, a da je od menheđa ehlu sunneta, da ništa ne govore od ono bez dokaza, bez znanja, jer znanje je vodilja, za razliku od ehlu l-hava, od onih koji nisu obdareni znanjem, Allah subhanahu wa ta'ala upravo tako je kaže, وَمَنْ أَضَلُّ مِمَنْ اتَّبَى هَوَا a zar ima gore, već je zablude od toga da neko slijedi svoje strasti bez upute od Allaha subhanahu. Ovdje iz ovog ajeta možemo vidjeti da upravo al ulema ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem učeni ljudi da im je Allah subhanahu wa ta'ala počastio uputom i nurom od Allaha subhanahu wa ta'ala pa da dostavljaju i prenose din znači sa uputom a da im nije svojstvo da govore ono što ne znaju zato se ovdje ograđuje al muallif rahmetullahi alejhi da je od menheđa ahlu sunneta kad nešto nije 100% alim siguran da kaže Allahu a'lamu mashtab znači Allah najbolje zna neće tvrditi nešto što nije 100% siguran za razliku od onih koji su zabludi, oni će često bez dokaza nešto tvrditi i govoriti iako nemaju znanja po tom pitanju. Wa qala ta'ala: "Wa minan nasi man yujadilu fi Allahi bighayri ilm wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Kutiba 'alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila 'adhabis sa'ir." Suratul Hajj, 34. ayat. Kaže jalla shanu objavi: "Wa minan nasi man yujadilu fi Allahi bighayri ilm." A od ljudi ima oni koji raspravljaju Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja. Znači, puko nagađanje. Wa yattabi kulla shaytan marid. I slijede svakog šeitana koji je prešao sve granice. Znači, što god mu padne na pamet, prihvata. Što god mu šeitan donese, prihvati to. Kutiba alaihi annahu man tawallah. Propisano je onome ko slijedi takva nagađanja, fa annahu yudilluhu. Da će ga taj šeitan upropastiti i odvesti u zabludu wa yahdihi ila adabi sa'ir i odvesti u konačnu i najveću kaznu a to je jahannam ili adbillah znači da nije od menheđa da nije od svojstava ahlu sunnata wal jama'a da govore bilo što ono što ne znaju wa qala ta'ala alladhina yujadiluna fi ayati illahi bighayri sultan atahum kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allah ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar سورة غافر 35 آية جل شأنه أبيع الكركاجة الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أني كي رسبر لي والله ويم آية ما بزنني إدوكسا نعم 35 سورة غافر أني كي رسبر لي والله ويم آية ما بزنني بزدوكسا أتاهم كبر مقتا عند الله تقوى تو برزرنو كد غسبدار سبحانه وتعالى كد أني كي يرويو
Znači, nije od svojstava, od menheđa ehle sunnete, da bilo šta u dinu govori bez znanja. I vjernici preziru da neko govori u dinu ono što ne zna. Kedalike jatba Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Tako Allah subhanahu ta'ala zapečati srca oni koji su oholi i oni koji neće da slijede ajeti, koji slijede svoje upravo protive i zablude. Wa qala ta'ala, قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. سورة الأعراف 33 آية. قال جل شأنه أبي نرجوش محمد عليه الصلاة والسلام قل رتي إنما حرم ربي الفواحش زيست موي غسبودار سبحانه زبراني ونشت رازبرت ما ظهر منها وما بطن بلو دايتو يامنو إلي تاينو إغريه إنبرافدو prema drugom, va an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ida Allah subhanahu wa ta'ala nekoga činite ravnim, činite mu širk, va an taqulu ala Allah ma la ta'lam, ovdje dokaz, va an taqulu ala Allah, da kažete na Allaha subhanahu wa ta'ala ono što ne znate. Znači, od svojstava oni koji su zabludi da u dinu govore bez dokaza, znači da govore na Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika njegova bez znanja. A Allah subhanahu wa ta'ala ovdje upravo kritizira one koji čin, upravo od najvećih greha sa širkom uspoređuje onoga koji govori na Allah subhanahu wa ta'ala ono što ne zna. Wa kad amara Allahu nabijahu sallallahu alaihi wa sallam an yarudda ilma ma la ya'lamu ilaihi fa qala ta'ala kulillahu a'lamu bima labisu lahu gajbu samavati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam da onim stvarima koje znači nije siguran da to znanje يوكله إلى الله سبحانه وتعالى نتي بريبيش الله سبحانه وتعالى فقال جل شأنه في سورة الكهف 26 آية قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض رتي الله سبحانه وتعالى نائب لزنا كل قصو أستلي ونائك إزنا تايني نبيس أي زمن قل ربي أعلم بإدتهم سورة الكهف 22 آية رتي موي غسبودار نائب لزناني هو بروي وقال وقد قال صلى الله عليه وسلم لما سئل عن أطفال المشركين قد يوبيت عن محمد صلى الله عليه وسلم وديت مشركة فيركوا عليه الصلاة والسلام الله أعلم بما كانوا عاملين الله نائب الإزداء ونشط صوني رادلي نحن يوني مستواري ما كوي ما نشتو نيما مستو بصنو دوخز نيشي مغورتي نغو جمتو زنانيا بربيساتي الله سبحانه وتعالى jer to je odpravo od onoga da ne bi rekli u Allahovom dinu ono, ono što ne znamo. وقال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أي أرض تكلني وأي سماء تذلني إن قلت في آية من كتاب الله برأيي أو بما لا أعلم. Primjer أصحاب رضوان الله تعالى عليهم kako su se odnosili prema objavi, prema ajetima i kako nisu u dinu govorili ono što ne znaju. Abu Bakr رضي الله تعالى عنه kaže أي أرض تكلني, koja će me zemlja držati, va eju semain tu dhilluni, a koje će me nebo prekriti ako kažem o jednu, ako kažem fi ajetin, o, neko, o jednom od ajeta Allahove knjige po svome mišljenju ili ono što ja ne znam. Znači, vidimo ovdje kao da nema mjesta čovjek da hodi po zemlji ako bi rekao u dinu ono što ne zna. Znači, vidimo kako su ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ustročavali se da bilo što kažu ono što nisu bili sigurni. وذكر الحسن ابن علي الحلواني قال حدثنا عارم قال حدثنا حماد بن زيد عن سعيد بن أبي صدقة عن ابن سيرين قال لم يكن أحد أهيب لما لا يعلم من أبي بكر ولم يكن بعد أبي بكر أهيب لما لا يعلم من عمر رضي الله تعالى عنهما وإن أبا بكر رضي الله تعالى نزلت به قضية فلم يجد في كتاب الله منها أصلا ولا في سنة أثر فاجتهد برأيه ثم قال هذا رأيي فإن يكن صوابا فمن الله وإن يكن خطأا فمني وأستغفر الله. Ovdje vidimo isto tako predaju koju prenosi Ibn Sirin da je rekao da niko nije se više bojao da kaže ono što ne zna od Ebu Bekra radijallahu ta'ala an, a onda Umar ibn al-Khattaba radijallahu ta'ala an. Znači da bilo u kom pitanju, znači najviše su se bojali da kažu ono što, što nisu bili sigurni. Zato kaže da je došla jedna pitanje Ebu Bekru radijallahu ta'ala an, pa nije našao dokaza u Allahovoj knjizi niti u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao po svom mišljenju, pa je rekao tad
هذا رأيي, to je moje mišljenje, pa ako bude ispravno ono je od Allaha subhanahu wa ta'ala, a ako bude greška ona je od mene, wa astaghfirullah, ja molim Allaha da me oprosti. Znači pitanje nije našao dokaz Kur'an Kerimu niti u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i onda je rekao to je moje mišljenje. Znači pa ako je ispravno, ispravno, ako ne onda sam pogriješio, molim Allaha za oprost. Znači koliko su se ustročavali da bilo šta kažu u dinu bez toga, znači što nisu 100% znali. Wa qawluhu wa nara al masha ala al khuffayn fi as-safar wal hadar kama jaa fi al-athar. Tekst imam Tahavi rahmetullahi alejhi kad kaže wa nara al masha ala al khuffayn, i mi smo od onih koji dozvoljavaju al masha ala al khuffayn, a to je potiranje mestvi, fi as-safar, na putu i kad nismo na putu, kama jaa fi al-athar, kao što je došlo to u vjerodostojnim predajama. Pojašnjenje, tawatarat sunnetu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bil masi ala l-huffeini wa bil gasli riđlejni. Preneseno je tawatur predajama od poslanika sallallahu alaihi wa sallam o potiranju mestvi i o pranju nogu. Wa rafidatu tu khalifu hadihi sunna al-mutawatira. Ar-rafida, as-sekte koja je nastala, ona je suprotna ovom manheđu. Fa yuqalu lahum alladhina naqalu an in-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-vudu'a qawlan wa fi'la, والذين تعلموا الوضوء منه توضأوا على عهده وهو يراهم ويقرهم ونقلوه إلى من بعدهم أكثر عددا من الذين نقلوا لفظ هذه الآية, فإن جميع المسلمين كانوا يتوضؤون على عهده ولم يتعلموا الوضوء إلا منه, فإن هذا العمل لم يكن معهودا عندهم في الجاهلية, وهم قد رأوه يتوضأ ما لا يحصي عدده إلا الله تعالى, ونقلوا عنه ذكر غسل رجلين فيما شاء الله من الحديث حتى نقلوا عنه من غير وجه, وفي كتب الصحيح وغيرها أنه قال ويل للأعقاب وبطون الأقدام من النار. ovdje vidim odgovor للروافد koji upravo naperu noge kod abdesta, a da je jedno i drugo od sunnete i od prakse Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a to jest pranje nogu i potiranje, svejedno da li bili na putu ili da li nismo na putu. Pa kaže da je sallallahu alejhi ve sellem, znači kod mnoštva ashaba podučio ih abdestu i oni su od njega prenijeli vjerodostojnim predajama da je sallallahu alejhi ve sellem znači prao nogu a istovremeno i potirao. Isto tako da kaže sallallahu alejhi ve sellem hadisu veilun lil aqab wa butun al aqdam min an nar, teško li se lil aqab, znači al aqab to je na nozi što imamo kod pranja abdesta, kome ostane suho, znači teško se onome ko ne opere potpuno nogu. To je dokaz znači o pranju nogu i da je obaveza, znači da je u sunnetu i praksi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem vjerodostojno preneseno pranje nogu. A istovremeno u ajetu koji dželle šanuhu objavi kada je pitanje o abdes, kad govori dželle šanuhu ja ejha alladine amanu idha kumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa arjulakum wa arjulikum. Rivajetan, kiraetan, kako kaže šarih u tekstu, wa fil ajeti kiraetani mašhuretani, en nasbu wal haftu, tevđihun i arabihima, mabsutun fi maudih, wa kiraetu nasbi nasun fi uđubil gasli, li enel atfa ala al mahal, innama yakunu idha kana al mana wahidan. Ovdje upravo, Allah jelle še'nu kad govori, ja iho alladina amanu idha kumtu mila sala, ovi koji vjerujete kad ste da krenete namazu, faqsilu, operite svoja lica, va ejdijekum ila marafiq, i svoje ruke do laktova, vamsahu bi ru'usikum, i potarite svoje glave, wa arjulakum wa arjulikum. Ovdje predaje dvije u nasbu, znači i u akuzativu i genitivu. Ako vezuje za pranje lica onda ide u akuzativu, pa kaže wa arjulakum, to jest operite i svoje noge, potarite glave a operite noge. A ako stavi vamsahu bi ru'usikum wa arjulikum u genitivu, onda ide veznik na potiranje glave, potarite glave i noge. Znači jedna i druga predaja su vjerodostojno, tevatur al kiraat, to dokazuje da je znači od abdesta jedno i drugo, i potiranje i pranje, i da u tome nema prepreke, znači svejedno da li bili na putu ili mimo puta. Koliko nam ostalo djeci? Maša. Bismillah. والحج والجهاد ماديان ما أولي الأمر من المسلمين برهم وفاجرهم إلى قيام الساعة لا يبتلها شيء ولا ينقذهما.
الحج والجهاد مديان مع أولي الأمر من المسلمين دا حج جهاد نا الله ومبوتو أستشي أوليك سواجما ود مسلمانا سويدنو دالون بيلي ودبراني إلوني كوي سو غرشنيتي بشي غرشنيتي إلى كيام الساعة سويدو كيام اسكوك دانا لا يبتلهما شيء ولا ينقدهما ništa ga ne može pokvariti, to jest hađ i džihad. Znači, da će hađ i džihad ostati do kijametskog dana sa predvodnicima od muslimana. Juširu šehu rahimahullahu ta'ala ila raddi ala rafida hajthu qalu la džihada fi sabilillah hatta jahruđa rida min ali Muhammadin sallallahu aleyhi ve sellem yunadi munadi min as-sama i tabi'uhu. Ovim govorom, tekstom želi muallif rahmatullahi aleyhi imam Tahavi da dadne odgovor li ravafid koji kažu da nema džihada na Allahovom putu sve dotle dok ne izađe onaj kako oni kažu iz roda Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kada ne bude poziv iz nebesa da ga slijedite. Wa butlanu hadha al-qawl adharu min an yustadalla alayhi bi dalil. A suprotnost ili neispravnost ovoga govora je tolika da nema potrebe čak da na njega uopšte dajemo odgovor. وهم شرطوا في الامام ان يكون معصوما اشتراطا بغير دليل يعني اسلوب الامامه ده بده امام كوي نپوغرشيف بل في صحيح مسلم عن اوف ابن مالك ان الاشجعي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خيار ائمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم وشرار ائمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم قال قلنا يا رسول الله أفلا ننابذهم عند ذلك قال لا ما أقاموا فيكم الصلاة ألا من ولى عليه وال فرآه يأتي شيئا من معصية الله فليكره ما يأتي من معصية الله ولا ينزعن يدا من طاعته وهي حديث كوي بترجي أبوز سليجين إمامة فما كاربيو إمام ذاتي يدني كوي بريستوبنيك أكو تو نبدي أتشيني ديلا كوي أسود كفرة كاكو كاجي صلى الله عليه وسلم خياركو hijaru a immetikum, najbolji od vaših vođa su oni koje vi volite i koji vas vole. Znači, ovo je pravi spoj u džematu. Da predvodnik voli svoj džemat, a i džemat voli svoga predvodnika. To su najbolji. Vatusalluna alejhim vajusalluna alejhim. I vi klanjate njima džanazu i oni vama klanjaju džanazu. Znači, da jedni druge poštujete i cijenite. Vaširaru a immetikum, a najgori od vaših vođa su oni koje vi prezirete i koji vas preziru. Audu billah. Da predvodnik ima džemat i on prezire njih, oni njega. La havla wa la kud. Ali to će se dogoditi. Vatel anunahum. I vi njih proklinjete i oni vas proklinu. Pa kaže, rekao jednom sahaba, kulna, rekli smo, o Allahu poslaniće. Efela nunabiduhum inda dalik, kale la. Pa hoćemo se boriti protiv njih? Kaže, ne. Ma akamu fikumu sala. Dokle god budu klanjali, dokle god se budu držali namaza, znači nemojte protiv njih voditi borbu. ألا من ولى عليه وال فرآه يأتي شيئا كو بوده إزبران ده نشتو predvodi pa kad vidite kod njega nešto od nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala onda vi to prezirite što je nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala a nemojte odkazati poslušnost potpuno وقد تقدم بعض نظائر هذا الحديث في الإمامة ولم يقل إن الإمامة يجب أن يكون معصوما kaj mnogo je hadisa prethodno rečeno na ovoj temi imameta i vođstva i nema ni jednog hadisa koji govori o tome da imam treba da bude nepogrešiv kako kaže Ar-Rawafid ahsara nasi safqatan fi hadhihi al-mas'ala koji su najdalje zalutali po ovom pitanju a to je da Ar-Rawafid smatraju da njihovi predvodnici imami su nepogrešivi i da im treba slijepo u svemu slijediti to je upravo njihovo učenje akidet pogrešan koji smatraju znači da su njihove vođe nepogrešive لأنهم جعلوا الإمام المعصوم هو الإمام المعدوم الذي لم ينفعهم في دينه ولا دنيا فإنهم يدعون أن الإمام المنتظر محمد بن الحسن العسكري الذي دخل سردابة في زعمهم سنة 60 و200 أو قريبا من ذلك بسمراء وقد يقيمون هناك دابة إما بغلة وإما فرسا ليركبها إذا خرج ويقيمون هناك في أوقات أينوها لمن ينادي عليه بالخروج يا مولانا أخرج يا مولانا أخرج ويشهرون السلاح ولا أحد هناك يقاتلهم إلا غير ذلك من الأمور التي يضحك عليهم فيما الأقلع نودي أبرو أنو شتو يسبينا يسوي يسو قد يبيتن إمامة قد الروافد كوي كارو دانيما جهادا رسم ستين وجم كوي نبقرشيب كوي كاكو كارو كوي سيزقوبيو الحسن الأسك محمد بن حسن الأسكري كوي يوشو سردابة ونهو مسلين يقودين
266. ili blizu toga, kod Samara, grad koji je nedaleko između Iračke i Turske granice, i oni tamo stavljaju nekad jahalicu, svejedno da li to bilo konj ili, kako kaže Al-Bagla, mazga, da bi on izašao, i onda pozivaju i govore: uhruđ, o naš predvodniče, izađi, pojavi se, izvade od oružje, a nema nikoga tu da bi se s njim borba vodila. Ila gajri daleki od drugih stvari koje oni koji su razumom obdareni dobro znaju kakva je to zabluda. A to je upravo akidet Ar-Rawafid, koji upravo imaju pogrešno vjerovanje o svojim vođama i imamima, i zato među njima imaju razne sekte koje se pocijepale, ali u osnovi se radi o tome da su nastavili vjerovanje u imamet i da su po tom pitanju skrenuli sa menheđa ahli sunnata val džemaa. Wa qawluhu ma ulil amri birrihim wa fajirihim, da ahli sunna vidi džihad i hađ sa predvodnicima od muslimana, svejedno da li bio od bogobojaznih ili onih koji su veliki grešnika. Li ennel hađe val džihada fardan, jer je hađ i džihad fardan, dva farda je ta'allaqani bis safar, koji su vezani za put, jer džihad upravo je put, a istovremeno i hađ, tako da mora biti tu vođa i predvodnik. Fala budde min sais jesusun nase fihima, tako da je neophodno da bude neko ko će im predvoditi. Wa yuqawimu al-adwa wa hada al-mana kama yahsulu bil imam al-barr wa yahsulu bil imam al-fajir, a to se odnosi svejedno, znači koga god izabrali, znači da li bi od koji su odabrani ili drugi, jer je hađ fard, a i džihad je fard, da ne bi zapostavili hađ zbog toga vođe koji nije od bogobojazni, znači mi ćemo prihvatiti to što je to ibadet Allaha radi, a ne zbog toga što je takav vođa. Qawluhu wa nu'minu bil kiram al-katibin fa inna Allaha qad ja'alahum alayna hafidin, tekst imam Tahavija rahmatullahi alayh, i vjerujemo bil kiram al-katibin, u plemenite pisare, fa inna Allaha qad ja'alahum alayna hafidin, i da je Allah subhanahu wa ta'ala učinio da nam budu čuvari. Kaže jalla šanu objavi: wa inna alaykum la hafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suratul fitar 10 11 12 ayat. U značenju: wa inna alaykum la hafidin, izaista su nad vama čuvari, plemeniti pisari, ja'lamuna ma taf'alun, koji znaju ono što činite. Wa qala ta'ala: id yatalaqqa al-mutalakkiyan an al-yamini wa an al-shimali qa'id, i kada se sretnu dvojica, oni koji se sreću, jedan na desnoj, a drugi na lijevoj. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, i čovjek ne progovori ni jednu, a da nije tu onaj čuvar koji prati i bilježi. Znači ovdje, od al-iman, min al-i'tiqad ahli sunna wal jama'a, da čovjek bilo šta što učini, bilo šta, da su meleki plemeniti pisari, ti koji čuvaju i prate čovjeka. Wa qala ta'ala lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadunahu min amri Allah, da upravo ispred iza su plemeniti oni koji ga čuvaju od Allaha subhanahu wa ta'ala određeni. Wa qala ta'ala am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, suratu Zuhruf 80 ayat. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, zar oni misle da mi ne znamo njihove tajne i ono što javno pokazuju, znači što čovjek čini kad je na osami, kad ga niko ne vidi kako misli, ili ono što nosi u sebi svojim prsima, zar misli čovjek da Allah ne zna za to? La bala wa rusuluna, nego naši plemeniti pisari, naši poslanici plemeniti, ledejhim jaktubun, kod njih su i bilježe. Znači ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio meleke koji prate čovjeka i bilježe njegovo djelo. Wa qala ta'ala hada kitabuna yantiku alaykum bil haqq inna kunna nastansihu ma kuntum ta'malun, ovo je knjiga koja istinu govori, inna kunna nastansih, a mi smo bilježili ono što ste radili, to jest meleki pisari koji su zaduženi za to. Wa qala ta'ala inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, i zaista nasi poslanici bilježe ono što oni od spletki spremaju. Wa fi sahih an nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala yata'aqabuna fikum malaikatun bil layli wa malaikatun bin nahar wa yastami'una fi salati subhi wa salati al asr fa yas'adu ilayhi alladhina kanu fikum fa yas'aluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fa yaqulun atainahum wa hum yusallun wa farqnahum wa hum yusallun. Hadis Muhammed a.s. isto tako koji govori o smjenjivanju meleka u vrijeme sabaha i vrijeme ikindijskog namaza, je te aqabuna, kako kaže s.a.s. mijenjaju se kod vas meleki noći i dana, jer ćete i una fi salati sub, sakupljaju se na namazu sabaskom i na ikindijskom, fa jasadu ilaihi, i oni se vraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala, pa im gospodar subhanahu wa ta'ala pita, a on najbolje zna, kejfe taraktum ibadi, kako ste ostavili moje robove, pa oni odgovore, etejnahum, wa hum yusallun, našli smo ih oni klanjaju, wa faraknahum wa hum yusallun, i ostavili smo oni klanjaju. Zato ovdje vidimo vrijednost i kindijskog i sabaskog namaza,
i da su meleki ti koji se smjenjuju u tom periodu, koji prate i bilježe čovjeka, a da je to upravo moment u kome Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleke da bilježe i mijenjaju jedni druge. Va fil hadisi l'ahar, inna ma'akum men la yufarikukum ila indel khala wa indel jima, fastahjuhum wa akrimuhum. Hadisi su tako, zaista su s vama oni koji vas ne ostavljaju osim kad se čistite i kad ste u intimnom odnosu, fastahjuhum, pa se stidite njih, wa akrimuhum, i budete plemeniti prema njima. Znači ovdje vidimo odnos prema melekima, zato pravila listinđa. Znači kod čišćenja, da kad izađemo i tražimo zaštitu Allah subhanahu wa ta'ala od džina, šeitana, kad dolazimo na nečista mjesta, onda i kad izlazimo kažemo gufranek moleći Allah subhanahu wa ta'ala za oprost, jer smo jedno vrijeme bili odvojeni od veličanja i slavljenja Allah subhanahu wa ta'ala. Ili u intimnim odnosima i slično, znači da u tim momentima plemeniti pisari odstupaju od čovjeka na određen način, pa je naša obaveza da imamo obzira prema njima. La ilaha illa anta subhanak, la havla wa kudra bika. جاء في التفسير اثنان عن اليمين وعن الشمال يكتبان الأعمال صاحب اليمين يكتب الحسنات وصاحب الشمال يكتب السيئات وملكان آخران يحفظانه ويحرسانه واحد من ورائه واحد أمامه فهو بين أربعة ملائك بالنهار وأربعة آخرين بالليل بدلا حافظون وكاتبان. وقال إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه يحفظونه من أمر الله قال ملائكة يحفظونه من بين يديه ومن خلفه فإذا جاء قدر الله خلوا عنه. هو يبرو وتفسير او ملك ما يأيت ما كويس بمن يملك دا يبرو يدن دا سدوا ملكا يدن دسنو استراني كوي بلجي دبرا ديلا أنا ليفو استراني كوي بلجي روجنا ديلا يدوا ملكا كوي چوا يوروبا يدن اسبرت أدروغي إزا يكاكو كاجي od إكرمي od ابن عباس رضي الله تعالى عن يحفظونه من أمر الله چوا يغاود الله ويودرد بي kaže da su meleki jedan ispred, a drugi iza, koji čuvaju roba, pa kad dođe Allahova odredba, onda se povuku i ostave čovjeka. Da ga postigne ono što mora da ga stigne. Znači ovdje vidimo, upravo, hikmetullahi, a da brinu o robu, da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio meleke, zato kod imati obzir prema melekima, u ponašanju, u obhođenju, od sunneta, kad se čovjek oblači, preoblači i slično, znači jer su meleki s nama. Ravel muslim, wal imam Ahmed, عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن وقرينه من الملائكة. قالوا وإياك يا رسول الله. قال وإياي ولكن أعانني الله عليه فأسلم فلا يأمرون إلا بخير. إمام أحمد برنسي مسلم ودي إمام أحمد ابن عبد الله دايرك والله بصانيك صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد نيمان يدنوك أدواس أدني ينمو أدريجن jedan od onih bližnjih od džina, karinuhu, znači onaj koji ide sa njim stalno, wa karinuhu minel melaike, jedan od meleka, kalu wa ijake ja Rasulallah, kaže zari ti poslaniče sa sellem, kale wa ijaja walakin a'anani Allahu, i ja imam, ali mene Allah subhanahu ta'ala potpomogao pa je prihvatio Islam, fela je amurun illa bi khair, pa me taj džin ne postiče otim na dobro. A rivajetu bi fethil mimi, من فأسلم ومن رواه فأسلم برفع الميم فقد خرف لفظه ومعنى فأسلم أي فاستسلم وانقاد لي أسخو القولين. ولهذا قال فلا يأمرني إلا بخير. ومن قال إن الشيطان صار مؤمنا فقد حرف معناه فإن الشيطان لا يكون مؤمنا. يدني أبدا سماترا إذا يتاي جن برهواتي وإسلام دين إذا يبوستا ودفيرني كادرق إذا يبودري جن محمد عليه الصلاة والسلام فذا نمج لبوتشي وسمنا ما خير. والله تعالى أعلم. ومعنى يحفظونه من أمر الله أزناتين يتوبوا وذنوا غسل سبحانه وتعالى الراديو كيل حفظهم له من أمر الله أي الله أمرهم بذلك يشهد لذلك كراة من قرأ يحفظونه من أمر الله. ثم قد ثبت في النصوص المذكورة أن الملائكة تكتب القول والفعل وكذلك النية لأنها فعل القلب فدخلت في أموم يعلمون ما تفعلون. ويشهد لذلك قوله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل إذا هم عبدي بسيئة فلا تكتبوها عليه فإن عملها فاكتبوها عليه سيئة فإذا هم عبدي بحسنة فلم يعملها فاكتبوها له حسنة فإن عملها فاكتبوها عشرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت الملائكة ذاك عبدك يريد أن يعمل سيئة وهو أبصر به فقال ارقبوه فإن عملها فاكتبوها بمثلها وإن تركها فاكتبوها له حسنة وإنما تركها من جراية خرجاهما في الصحيحين واللفظ للمسلم. وده значение речи يحفظونه من امر الله čuvaju roba, da je značenje toga da upravo meleki su ti koji bilježe sve ono što čovjek radi, kako stoji u suri Al-Infitar,
وَيَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ i znaju ono što činite. Kaže, ono što činite mora biti riječima, mora biti i srcem, a mora biti i djelima. Zato kaže, kako stoji u hadisu poslanika sallam, قال الله عز وجل, da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala hadis kuci, إِذَا هَمَّ عَبْدِي بِسَيِّئَةٍ, kada moj rob odluči da učini nešto ružno, nemojte mu upisati dok to ne učini. A kad učini, onda mu to upisite. وَإِذَا هَمَّ عَبْدِي بِحَسَنَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا, ako moj rob odluči da učini dobro, pa ga ne učini, upišite mu to dobro. A ako ga učini, onda mu pišite 10 dobara. Znači ovdje vidimo milost Allah subhanahu wa ta'ala prema robu, kad odluči da učini dobro, da mu bude već upisano dobro. Sam nijet, a kad ga već učini, onda mu bude 10 puta. Ili u hadisu drugom, da je rekao sa sallam, qalat il melaiketu, kažu meleki, dake abduke yuridu an ya'mala sayyi'a, taj tvoj rob želi da učini zlo. Allah najbolje zna za svoga roba. Fa qala urkubuhu fa in amilaha, pratite ga, pa ako učini, onda ga upišite kao jedno zlo. Va in terakeha, ako ga ostavi, upišite mu dobro. Va innama terakeha min džarraja, jer ga je ostavio upravo to zlo zbog bogobojaznosti. Znači ovdje vidimo da čovjek ako naumi da učini ružno, pa ga napusti zbog bogobojaznosti, da mu to dobro isto bude upisano što je ostavio, bojeći se Allah subhanahu wa ta'ala. Zastaćemo na tekstu, va nu'minu bil meleki il mauti, al muvakkel bi qabdil arvahil alemin. I vjerujemo meleka koji je zadužen za smrt, koji je upravo određen da bude od onih koji usmrćuje sve od svjetova. Da. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kažemo da rečimo Allah subhanahu wa ta'ala, oprosti nam. Ako ima neko pitanje vezano za temu, nešto, će raz izvijeti na mazru. Hadisi znaju šta je moj rob naumio, kad naumio već da znaju. Ja znam još jedan hadis koji kaže, ne znam da li je onaj hadis i kuci i ne znam gdje je razostavljenost, kaže onaj Allah na svijetom danu Subhanahu wa ta'ala, da neko djelo pa mom robu ima i to djelo pa kaže, o gospodaru mu, ne znamo da je to uradio, nismo zabilježili, pa kaže on je to zanijetio. Ne znam je razostavljenost šejha onaj tog hadisa, ali znam. Taj hadis, ovaj hadis potvrđuje da ako je, znači, naumio, da meleki... Ja bih samo dodao početak sure Bekare, kad su meleki pregovorili Allahu Jelšanuhu što će stvoriti namjesnika zemlje koji će pregledati skrb i nered. Međutim, Allah ga je stvorio i naučio ga imenima. I melekima predoći je rekao, obavijestimo njihovim imenima, meleki kažu, mi znamo samo što nas ti naučio. O Ademe obavijesti i ti o njihovim imenima, i Adem je obavijestio i nisu znali dok je o njih obavijestio. Meleki nisu znali? Nisu znali gajbe. Ne, stoji da. Da meleki znači, imaju svoju zadaću. Ovdje se govori o... Imaju ograničenje, znači. Ali ovo je... Odakle uzmaš taj hadis? Zadio sam ga na medresu koji je šehovno rezaka. Taj hadis, ne znam je li dostojnost, ne znam kakav je javišće. Sve, ako možeš naći vjerodostojno, jer ovaj hadis potvrđuje da znači meleki znaju. Zato sam postavio pitanje. Mora biti daif. Jer meleci će, bilježe sve. Da ima nešto da nije zabilježeno, da ne sudnje ga. Ono što je ugrađeno, bilježe. Ali ovo me interesuje ono što je. Zato je dao na kraju tefsir. Ja da mu nema tefalim, da meleki znaju ono što činite. Kaj to što činite ne mora biti samo od dijelima, mora biti u srcu. To je upravo opis tefsira. Ja da mu nema tefalim, ono što radi, mora biti srce, mora biti nijetom. Čovjek nekad nijetom nešto radi, nije konačno urađeno, ali nijet je vidjeti djela. Nije rekao, ja la mona ma te amelun, nego tef alun. Al fa'al nešto što činiš te, ono što činiš te. Ima li šejh hadis, čuo sam za njega, da kaže poslanji sam na sene, neće čovjek odgovarati ono što mu je u mislima i ono što mu je, znači, u glavi, osim ako se ne ustali to. Od ružnoga što čovjek učini, znači što mu besve se dolazi dok ne uradi, da neće odgovorati. Neće dok ne odgovorati. Ne izrekne. Ne. To je od ružnih dijela, znači za razliku dobrog dijela koje je naumio, kako ste jeli, znači naumio ga nije uradio, bit će mu upisan. Ako bude
učinio zlo, kaj moje, kako su i hadisu, jel se, naumio je rob moj, kaj frku Boha, pratite ga, pa ako uradi, upišite ga tako. Znači, kad tek učini zlo, onda bude upisan. A ono što prije govori, za ružna djela neće biti, znači, dok ne učini. Ako ga ne učini, ima i ta, ako ga ne učini... Ako ga ostavi, zbog strana, onda će imati dobro djelo što ga ostavi. Da mu je to upisan. No. Bog, ja rabim se na ovom tijelu. Allah subhanahu wa ta'ala, znači, želi da čovjek dobrim djelima nadvlada ružna djela. Ejna, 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 Arhamur Rahimina, Arhamur Rahimina. Da ljudi kad će budi bavi jednom vrstom kamati, najprve se zahvalili repove i kad budu, da im bude onaj veća briga ono cjetva u odnosu na vjeru, kad im tu ne budu dao prednost, da će mala zati tom ženi. Ne. To je džihad, vezan za džihad, kad se... Kad se budu, onaj... Budu, ili ditom bizar, budu se zadovoljili sa poljoprivredom, sa... Znači sa dunjalukom, zapostavili džihad borbu na Allahovom putu, da će biti ponižen. Muslimani, znači džihad je vid zaštite dina i kad muslimani to taj fard zapostave, da budu poniženi. Nisu spremni znači životima braniti din. La havla wala kuvvata illa billah, la havla wala kuvvata illa billah. Kad god je musliman, gdje god je džihad, uvijek je bio ponos muslimana sa džihadom. Kad su ostavljali džihad, hadis kritizira ljubav ka dunjalu. Prohod, vjernik se neki nagne kao da mu ovaj svijet postane cilj, smisao. Jer vjernik koji iskreno vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala, čezne je da za ahiret zaradi. Vezuje se da u svim djelima stekne zadovoljstvo gospodara subhanahu wa ta'ala. Na dunjalu mora biti određeno vrijeme. A ne smije srcem biti vezan za, za ovaj svijet. Jacija i sabanja, svako jutro pola sata. Zašto se ne otvara svaki namaz? Kaže, pa ne umre, kaže, motika neće čekati. Kad dođeš u mezar, reći, ostaćeš samo danas sabat. Kad dođeš ljudi su daleko od istinskog imana, istinskog vjerovanja. Mi smo na ovim prostorima kuraba. Znači oni koji drže do dina i koji vjeruju Allah subhanahu wa ta'ala, koji misle na obračun sa stvoriteljem, znači, trude se da budu istinski predani Allahu. Goraba, manjina, jedinke koje trpe, većina ljudi živi u kufru i odmetništu na ovim prostorima. Većina ljudi ne mari za smrt, za obračun na sudnjem danu. Kao da nikad neće doći pred stvoritelja. To je većina. Volimo Allah subhanahu wa ta'ala da naša srca ne učini gafel, da im probudi, da volimo ibadet, da budemo predani Allahu subhanahu wa ta'ala. To molimo Allah subhanahu wa ta'ala. Tražimo mjesta gdje ćemo svoj iman sačuvati. Jer iman čuvati u ovim prostorima je nimalo jednostavno. Jer mnoštvo je kufra na svakom koraku. A iman da bi zaštitili, znači vraćanje u Allahove kuće, Kur'an, učenje, proučavanje, traganje za hajrlu cijelom. Znači to nam daje snagu da, da nas mnoštvo džahilijeta ne obmi. Jer mnoge kad vide mnoštvo kufra, neznanja oko njega padno. I ovakva sjela bi trebala biti praktično svakodnevno. U Allahovim kućama, vjernici, kako bi zamrzili sve ono što Allah mrzi, zavolio ono što Allah voli. Vatiše, kako se zove ova sekta što, što ovaj, smatra svojim amenom po križu? Ar-Rawafid, ili Šija je. Kako se zove? Ar-Rawafid je pravna, Ar-Rawafid. Ar-Rawafid, odbijavajući. Ne, Ar-Rawafid. Šija, što si za Šija? Dvojim Šija neki, Šija potpomagači, oni nisu potpomogli din, tako se zovu. Oni su napustili čist din i onda su svoje vođe slijede, pokušavaju da se vezuju za lozu Muhammeda a.s. Ali ja radijallahu ta'ala veličaju i tu lozu od Ahlul Bejt. A u stvari imaju kod sebe učenja mnogo što šta, ovo što je, da ne dozvoljavaju, da nije obaveza prati nogu. Mnogo što šta, da ne klanjaju vakat na vrijeme, da imaju svoje imame koje slijepo slijede, smatraju da su ne pogrešili. To je sekta. Hvala, odnos prema mrtvima, ne ispravljamo, ne smiješamo. Zabluda. Zabune, rade, isto to. Allah nas sačuva zabluda. Uputi na uputu, budemo od onih koji slijede praksu. U vezi večerašnjeg predavanja, ako sam dobro razumio,
ista se dova uči prilikom ulaska u toalet i prilikom pristupanja intimnog kontakta. Ne, mislim da ne. Kada lazimo kod čišćenja, kažemo bismillah, ne smijete imati reda bismillah i kažemo Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal-khaba'i. Kada izađemo kažemo gufrana, kod intimnog odnosa Allahumma jannibni shaytana, jannibni shaytana ma razaqtana. To je sunneta, kod intimnog odnosa, znači da molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nema udjela šeitana. Jer šeitan traži momena, svakom momentu da uči, da kod začeća čovjek ne bude prisutan. Da u tom dijelu šeitan ima udjela. To molimo Allah subhanahu wa ta'ala da to sa abdestom, sa čistim čovjekom tom abdestom, da se dijete rodi koje će biti zaštićeno inša Allah. I predaju, kad, ako se s tim dječima začne dijete, da mu kasnije šeitan, od šeitana. To je blagodat. Rabba se samavati, Allah subhanahu wa ta'ala. Če? Malika prodaja koja kaže da je kompletan dunjaluk uspostavljen samo zato da bi se olakšao namaz ljudima. Ne razumijem. Da je kompletan dunjaluk u stvari uspostavljen da kad ljudima na upotrebu samo zato da bi im bio olakšan ibadet namaz. Dakle, to dolazi kod tebe. Ustaši svjesna kompletavanja čini se. Da je sve stvoreno da robi Allahu subhanahu. Da Allah stvore sve bude podređeno stvoritelj, a to prodaje, ne znam. Namaz. Ima još mnogo što to od ibadeta, osim namaza. Namaz je stup, gdje je namaz. Ali da je namaz nešto okosnica u pokornosti Allahu, ne. Da se obraća u namaz. Mi nismo stvorili nebesa i zemlju da se igramo i zabavljamo. Stvarno s ciljem. A cilj je vama halaqtul džinne wal insa ila li ya'budu. Nisam stvorio ni džinne, ni nudao sam da mene obožavaju. Ibadet Allahu, pravo smisla riječi. A ibadet je, što kaže Ibn Taymije, sve od riječi i dijela koje Allah voli. I uredio je počinio čovjeku, da mu lakše ibadet čini. Da je sve stvoreno, znači, čovjeku na uslugu. Zato čovjek biti odgovoran, zašto nije? Sve to. Da bilo šta od stvorenja bude na većem stepenu od riječi stvoritelja Subhana. Od riječi? Od stvoritelja. Njegova riječ, ljubav prema njegove riječi, ljubav prema stvoritelju Subhana. Znači da bilo šta od stvorenja nađe mjesta u srcu više nego Allah Subhana. Mjesta više u srcu. Allah ti nešto naređuje, hajj ala sada, hajj. Ti se daješ nečemu prednost svom djetetu, ne znam nečemu od ubele, ne sam vas sačuva toga. Ali da čovjek bilo šta u srcu voli, kao što se voli Allah subhane, kao što se voli njegov poslanik sa sredem. To samo čist tevhid, čist iman može razlučiti jasno. Ako se neko istinski Allahu pokorava i zna šta znači namaz i Allahova naredba i predanost Allahu, da onda on zna čista znači ljubav prema nečemu drugom od stvorenja. Nije zabranjeno dijete voljeti, ne znam nešto od dunjaluka, ali ne smije biti iznad. Nije u rahmi, nije u rahmi. Kako je jako selam, onoliko tugovor bio za Jusufom, ali salam, ne. Spominje se da su mu oči pobijela od... Salam, šta je to sporno? Je ga vratila od ibadeta. Da, ko je to preokupirala, mislim. Znaješ je, to je ljub, na koga da voliš, Allaha radi, neka. Či, srcem, sin mu je to, od njega, odvojen, srcem ga čezne za njim. Ta nije ljubav došla u pitanje da ostavio ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, nije ga zapostavio. Pokornost, nego još bio pokorniji, predaniji. Pokorniji. I znao ono što oni ne znaju. Srce vjernike, srce roditelja. A? Znači da ga Allah subhanahu da iskušao ti ime. I to je uzeo kao, ja znam ono što vi ne znate. Jakub ali se to selam, svim tim događajima imaju nečega što je. I nadao se, Allah subhanahu ta'ala, da ne izlazi. Unutar sebe je znao da je on živ, zato što su mu donijeli upravljenu košulju. On kaže kako to krvava ne poderana, znači znao je da ne može biti logično. Da. I unutar sebe je znao da je živ. Isto što... Ali to su srca čista jaš je. Poslanici, ali mislim, to se nam imali su zdrav odnos prema porodu. To su ljudi koji su osjećali svoje dijete, nije ko sada u ljubina. Mnogi, da ne kažem, dijete, majka rodi isto kod ali njene, isto ko. Zato što nema imana u njoj. Nema osjećaja sprem toga. Ali on je ovdje osjetio da je učinjena nepravda. Je Allah ga podučio kao poslanika, znači da u tim događajima dao i bret. A ta ljub,
da je oslijepio od tuge prema njemu. Iako nekad Allah zna, možda nekad kod drviša ćemo naći da se opjevali to ljubav jako, uvali se to selam prema Jusufu. Možda više nego što, pa u nekim. Ali da je istina da ga je volio. Znači nema zabranu da Muhammed voli Fatima radijallahu ta'ala anha, kćerku. Ali ta ljubav ne dolazi u pitanje, znači kad je u pitanje,